Policija je privela sedmoricu vatrogasaca iz Budve zbog sumnje da su navodno članovi kriminalne organizacije. Načelnik Budvanske službe zaštite i spašavanja Dragan Božović sinoć je priveden u specijalno državno tužilaštvo u Podgorici zajedno sa potpredsjednikom demokrata Draganom Krapovićem kao i izvršnom direktorkom Budvanskog vodovoda Jasnom Dokić. Sve se dešava u okviru istrage koja je pokrenuta zbog blokade zgrade opštine i glavne raskrsnice 17. juna i stvaranja kriminalne organizacije. Reagovali su iz Demokrata. Ja zaista pozivam predstavnike međunarodne zajednice da nam kažu, da nam saopšte, pozivam ih i pozivaću ih. Bilo je poruka, ali nije u odnosu na najnovija dešavanja. Da li se saglašavaju sa onim što smo vidjeli? Da li se saglašavaju sa političkom, pravnom, fizičkom, brutalnom silom koja je primijenjena prema svima nama svih prethodnih dana i nedjelja. U Budvi je, za razliku od prethodnih dana, bilo mirno. Ispred opštine policija nije nikom dozvoljavala ulaz u zgradu, a nije bilo dozvoljeno ni okupljanje građana. U zgradi opštine bio je jedino tim specijalnog tužilaštva koji je pretresao dokumentaciju i opštinske knjige. Rano jutro ulazak u zgradu nije bio dozvoljen ni smijenjenom rukovodstvu Marku Careviću i Krstu Radoviću. Oni su najavili da će svakoga jutra dolaziti na posao. Carević se tokom dana našao pred specijalnim policijskim odaljenjem u Podgorici po prijavi Mansa zbog navodne zloupotrebe položaja. Odbacuje optužbe, a odgovarajući na pitanja novinara govorio je o jučerašnjim nemirima u Budvi. Mi smo izborna volja građana i bit ćemo sve do izbora jer smo nudili izbore. Ja sam čak i nudio ostavku. Ako sam ja problem, problema nema. Ja sam ponudio ostavku, nije prihvaćen. Ponudili smo izbore, što je također ustavna kategorija i obaveza. Član 2 ustava kaže da je zagarantovana izborna volja građana. Ovdje je izborna volja, zahvaljujući korupciji, kriminalnim radnjama, nepoštovanje zakona i propisa, promijenjena u nešto drugo i vidim da nas prozivaju da mi ne poštujemo zakon. Epilog sinoćnih incidenata u Budvi, Podgorici, Nikšiću, Baru, Pljevljima, Beranama i Bilom Polju je hapšenje 41 osobe, 54 krivične i prekršajne prijave, 9 povrijeđenih policajaca, 10 oštećenih službenih policijskih vozila, te materijalna šteta na zgradama opštine Budva i Centra bezbjednosti. Među uhapšenima su i poslanici Demokratskog fronta Marina Jočić i Milun Zogović, koji su nakon saslušanja pušteni da se brane sa slobode. Juče su se građani okupljali bez prijava javnih okupljanja i odobrenja u Budvi, Podgorici, Nikšiću, Baru, Pljevljima, Beranama i Bijelom Polju i izazvali incidente u ovim opštinama. Građani su pokušali na magistralnom putu Berane-Bijelo Polje da izvrše blokadu saobraćaja. Građani su ispoljavali visok stepen agresivnosti prema policijskim službenicima i ugrožavali javni red i mir, kao i bezbjednost saobraćaja. Policija je juče brutalno napadnuta od strane okupljenih, koji su na policijske službenike bacali kamenice, staklene flaše, dimne bombe i druge predmete. U vladi najoštrije osuđuju, kako kažu, nasilje i nerede i pozivaju nadležne da spriječe i sankcionišu svaki pokušaj podrivanja demokratije i ugrožavanja mira i sigurnosti građana. U reakciji na incidente u vladi navode da je na djelu, kako se ističe, oprobani obrazac ponašanja određenih političkih subjekata koji imaju za cilj destrukciju države, njenih institucija i izazivanje nestabilnosti. Napad na policijsku uniformu napad je na državu i njene temeljne vrijednosti, a nasrtaj na svakog čovjeka koji pošteno zarađuje za hljeb svojoj porodici predstavlja nasilje u najprimitivnijem obliku. Posebno ako imamo u vidu da je to napad na iste ljude koji su u danima najveće zdravstvene krize na prvoj liniji odbrane od koronavirusa čuvali sigurnost i bezbjednost svakog pojedinca i njegove porodice.
Savjet za građansku kontrolu rada policije pokrenuo je postupak kontrole primjene policijskih ovlaštenja povodom jučerašnjih incidenata u Budvi. Savjet traži da budu identifikovani svi sa snimka koji je na svom Facebooku objavio lider demokrata Aleksa Bečić, a na kojem se vidi kako policajci nogama udaraju civila oborenog na zemlju. Savjet traži da se od svih sa snimka i od građana i od policijskih službenika uzmu izjave. Predsjednik savjeta Aleksandar Zeković ranije danas saopštio je da su sinoćne situacije u više gradova djelovale kao, kako je rekao, pobuna protiv države, te da je postupanje policije bilo u skladu sa propisima. Upozorava i na to da sam savjet funkcioniše pod, kako je rekao, velikim pritiskom, te da neće dozvoliti bilo kakve manipulacije. Savjet smatra da zbog dešavanja treba sazvati odbor za bezbjednost i odbranu na kojem bi se raspravljalo o svim policijskim intervencijama. Oglasio se i Brisel. Evropska unija poziva političke aktere na suzdržanost i poštovanje zakona, kao i političku zrelost da pronađu održivo rešenje. To što se dešava u Crnoj Gori, a posebno u Budvi, pod budnom je pažnjom Evropske komisije. To je na Twitteru objavila portparolka Evropske komisije Ana Pisonero. Na dijalog i izbjegavanje nasilja poziva i ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država Judy Rieinke. Ona poručuje da je to i put ka predstojećim uspješnim izborima. Slična poruka stiže i od ambasadorke Velike Britanije Alison Kemp. Poručuje da brine ono što se događa u Budvi i ističe da je važno da protesti budu mirni, a reakcija vlasti proporcionalna. U Skupštini je ranije danas bilo riječi o dešavanjima u Budvi, ali i ostalim gradovima gdje su zabilježeni incidenti. Poslanici Demokratskog fronta, SNP-a, Ujedinjene Crne Gore i Demosa napustili su sjednicu jer nije prihvaćen njihov predlog da se zbog dešavanja u Budvi prekine zasjedanje. Oni su kazali da očekuju da u petak pred Odborom za odbranu i bezbjednost da se pojavi ministar unutrašnjih poslova Mevludin Nuhodžić. Imamo činjenicu da su se proteklih dana, a naročito juče i sinoć, desili dramatični događaj u Budvi, pa kasnije u Podgorici i Nikšiću. Dobili smo obećanje na kolegijumu, pošto je sutra sjednica Odbora za bezbjednost, da će na toj sjednici prisustvovati i ministar unutrašnjih poslova Mevludin Nuhodžić i da vidimo koji su to njegovi argumenti. Priča se da policija radi korektno svoj posao. Znate li koliko ima slučajeva koje nije snimila kamera? Kako može da postoji logično objašnjenje da se neko prebija, a vidi se da je fizički savlada, da ne može da pušti, da pruža više otpor? Da ne zaboravimo uzrok ovih dešavanja u Budvi. Dakle, više puta sam kazao i ponovio, dakle, ovo sad već prelazi u jednu otvorenu agresiju. Ono što imamo u Budvi je jedan besprizoran napad na državu. I samo ne bih volio, dakle, da zaboravimo činjenicu da je neko tamo izgubio parlamentarnu većinu u lokalnom parlamentu, da je prije toga najavljivao velikodušno kako će predati džentlmenski vlast. Kada je došlo do toga, imamo pokušaj da se ta vlast brani na silu. Molim ih zbog i sve kolege ovdje da dobro paze koje riječi koriste, da ne podižu tenzije u Crnoj Gori, a kolege iz Budve da dobro paze što će progovoriti. Ne treba nam dlaka s glave nijednom čovjeku da fali. Podsjećamo, u Budvi već danima traje politička kriza koja je nastala kada su dvoje odbornika crnogorske i jedan nezavisni prestali da daju većinu do tadašnjoj vlasti koju su činili Demokratski front i Demokrate. Pridružujući se DPS-u, izglasali su smjenu opštinskog rukovodstva koje je bilo pri kraju četvorogodišnjeg mandata. Smijenjeni funkcioneri, predvođeni Markom Carevićem, ne priznaju tu smjenu, tvrde kako je posljedica političke korupcije i sa svojim pristalicama traže da završe mandat. Pokušan je i politički dijalog starog i novog rukovodstva, ali se sve, barem za sada, završilo na suzavcu.